Oko 300 obolelih od velikog kašlja u Srbiji, prvi ovogodišnji potvrđeni slučaj obolevanja 15-godišnjeg deteta od malih boginja, upozorava javnost da smo i dalje daleko od kolektivnog imuniteta nacije u zaštiti od bolesti koje su iskorenjene. Smanjen obuhvat vakcinacijom je trend koji se proteže posljednjih nekoliko godina. Pedijatar dr. Gordana Madić, načelnica službe za imunizaciju, kaže da je taj trend prisutan i u Pirotu i razlikuje se po generacijama. Trenutno je znatno manji broj vakcinisane dece od očekivanog. Imali smo u prethodnom periodu koronu, dve godine smo radili u specifičnim uslovima u toku prve godine i tu je imunizacija zadovoljavajuća. Već u drugoj godini je to mnogo manji broj vakcinisane dece, a pred polazak u prvi razred tek smo sad krenuli sa pripremom prvaka. To je u svakom uzrastu drugačiji broj, ispod proseka očekivanog, pa oko 80 do 90% najbolji je odaziv u prvoj godini, kao što sam i rekla. Doktorka Madić dodaje da treba razlikovati obavezne i preporučene vakcine. Na prvom mestu je da dete primi sve vakcine propisane zakonom po kalendaru vakcinacije, čija realizacija počinje odmah po rođenju deteta u porodilištu. Roditelji kao podsjetnik i potvrdu dobijaju vakcinalni karton gde mogu da prate kada se koja vakcina daje. Najviše potvrđuju lekari, a uslovno rečeno zapne kod MMR vakcine, koja štiti od malih boginja, zauški i rubeole. Posle prvog rođendana, kada je termin za MMR vakcinu, imamo trend da neki roditelji iz straha, da, znači zbog ili rezerve neke prema MMR vakcini, praktično svesno ili nesvesno odlažu dolazak na sistematski pregled. Već tu se gubi kontinuitet u praćenju. Mi u drugoj godini imamo dva sistematska pregleda i dve vakcine i tu se polako gubi ta niti praktično. Znači, ukoliko mi aktivno ne pozivamo roditelje ili se oni sami ne jave do kraja druge godine, to se već automatski smanjuje procenat imunizovane dece. Sledeći sistematski pregled je u četvrtoj godini, tu je još manji i tako. Znači, tu generaciju, da kažemo, hvata taj period kad je bila korona. Sve dileme oko vakcinacije roditelji treba da razreše sa izabranim lekarom deteta. Mi smo u obavezi da radimo revizije kartoteke, proveravamo vakcinalni status kad god smo u prilici i tako da trudimo se da budemo dostupni koliko je to moguće. I na kraju većina roditelja koje imaju neku dilemu u razgovoru sa izabranim lekarom koji je dužan da kaže, da skrene pažnju ukoliko je kontraindikovana vakcina, što je vrlo retko, ali i mi smo svesni da postoje te dileme kod roditelja i na kraju razgovaramo sa njima da kroz razgovor rešimo neke njihove dileme i većina roditelja na kraju i dođe i deca prime vakcinu. Doktorka Madić kaže da je u praksi sretala roditelje koji su protiv vakcinacije. U tom slučaju oni potpisuju da dete neće primiti vakcine propisane zakonom. I upravo tu prenose svu odgovornost na sebi, iako će kroz život nailaziti na niz prepreka poput nemogućnosti upisa deteta u vrtić i školu zbog odbijanja vakcinacije. U saopštenju Instituta za javno zdravlje Srbije izdatim po potvrđivanju prvog slučaja malih boginja u Srbiji, navodi se da je vakcinacija stvar individualne, ali i kolektivne odgovornosti i jedina mera zaštite od teških formi obolevanja, bolničkog lečenja i smrtnih ishoda.